Gradska uprava za zaštitu životne sredine objavila je preliminarnu rang listu koju čine organizacije od kojih će jedna dodeljivati podsticaje za nabavku novih bicikala početkom ove godine. Na listi su Društvo za promociju prirode Srbije, Sportsko udruženje za ekstremne sportove Buksiland iz Bukovca, kao i Biciklistički klub Dubo, koji je prošle godine stekao iskustvo u dodeljivanju podsticaja kroz partnerstvo sa Novosadskim ekološkim centrom. Kada reč o prolećnoj turi podsticaja, ona bi trebala da bude gotova do kraja maja, što bi značilo 1800 novih bicikala, odnosno ukupno 3400 novih bicikala na ulicama našeg grada, uzimajući obzir i prethodne konkurse. Grad Novi Sad je ove godine izdvojio 18 miliona dinara u ove svrhe i oko 2 miliona dinara za troškove izabranog udruženja, koje će sprovesti postupak podale subvencije sugrađanima. Pravo da učestvuju na konkursu imaju svi građani na teritoriji Novog Sada, koji, kao ni članovi njihovih porodica, do sada nisu dobili ova sredstva prethodnim konkursima.